Poštovani gledalci, vreme za Infoblok. Ovo izdanje donosi sledeće. Iako su obilne padavine izazvale poteškoće u saobraćaju u našoj zemlji, u Zaječarskom upravnom okrugu i u Žagubičkom kraju saobraćaj se odvija bez većih problema. Snabdevanje strujom u našoj zemlji je stabilno. Kritični su jedino brdsko-planinski predeli. Početkom ove nedelje osveštene prostorije osnovne škole Vladislav Petković Dis u Grljanu. U utorak meteorolozi prognoziraju sunčano vreme i slab vetar koji će duvati sa zapada. Ujutru minus 9, u najtoplijem delu dana 1 stepen ispod nule. Obilne padavine izazvale su poteškoće u saobraćaju. Direktor Puteva Srbije Zoran Drobnjak je tim povodom ovog ponedeljka izjavio da su svi putevi u Srbiji prohodni, osim dve deonice na Goliji u predelu Vranja, te da su putari u pripravnosti i dežuraju 24 sata. Putari su prema njegovim rečima spremni, dežuraju sa preko 550 kamiona i 520 mašina i preko 2000 radnika. U Zaječarskom okrugu, u kome su nekim gradovima u prethodna nekoliko dana bile ogromne padavine, situacija je ipak stabilna, kaže Vlada Bonović, načelnik Zaječarskog upravnog okruga. U proteklih 48 sati na području Zaječarskog upravnog okruga palo je u proseku između 20 i 25 cm snega u zavisnosti od lokalne samouprave. Ipak, gradski i pregradski prevoz funkcionišu bez većih problema, reči su Vlade Paunovića, načelnika Zaječarskog upravnog okruga, koji još dodaje da je uredno snabdevanje grada strujom i ispravnom vodom. Izvesnih problema bilo najviše u Salaškom kraju, gde je zbog pucanja kablova na niskonaponskoj i srednjenaponskoj mreži došlo do nestanka struje i jedan deo sela nije imao tu struju. Trenutno struju nema samo Mala Jasikova, znači kvarovi su otklonjeni, tako da sva ostala sela imaju. Ekipe su na terenu od jutra od 7 sati, tako da tokom dana već očekujem da i taj problem bude rešen i da meštani tog sela imaju struju. Kad u pitanju gradski i prigradski prevoz, samo do par sela autobusi do kraja nisu mogli da dođu. Međutim, radi se ubrzano na tome, tako da kažem, tokom ovog dana vreme je lepo, službe će doći do njih, tako da će saobraćaj biti u potpunosti normalizovan. Kada su u pitanju vodotokovi, pre svega Crnjeg i Bijelog Timoka, oni su u granicama redovne odbrane od poplave, znači ne predstavljaju nikakvu opasnost za ugrožavanje ljudi ili materijalnih dobara. Sve ostale lokalne samouprave, Boljevac, Sokobanja, Knjaževac, takvih problema uopšte i nemaju. Okružni štab za vanredne situacije svakog momenta je u kontaktu sa lokalnim štabom za vanredne situacije, kaže Paunović, smatrajući da je to od izuzetne važnosti i još dodaje. Tako da te informacije kruže unakrsno non stop i eventualno koliko se ukaže potreba, kao što je bila situacija u Knjaževcu gde je 66 sela u trenutku ostalo bez struje, okružni štab reaguje, kontaktira Republički štab i ministarstvo i videli ste da u roku od bukvalno 36 sati kompletna situacija dovedena u normalu. Kada su u pitanju predstojeće vremenske prilike, Paunović ističe. Prognoze su da neće biti nekih ozbiljnih padavina, međutim bit će niže temperature, tako da postoji opasnost da sneg koji se otapa, pogotovo na kolovozu, doće do ledenja i onda je preporuka vozačima da zaista budu oprezni kada kreće na put. Moraju da imaju zimsku opremu, moraju da povedu računa o uslovima saobraćaja kako ne bi došlo do neželjene situacije. Ipak sve relevantne institucije su u pripravnosti. Saobraćaj je bez problema i u Žagubičkom kraju. Bez obzira na vremenske prilike, situacija je stabilna. Sneg na teritoriji opštine Žagubica neprekidno slabijeg intenziteta pada već više od 12 sati, a prema izveštaju preduzeća za puteve Zaječar koje održava regionalne puteve drugog i trećeg prioriteta, za sada su svi putni pravci prohodni. To su putevi Gornjak, Žagubica, Bor, Krupaja, Krepoljin i put prema Jasikovu, odnosno put Žagubica, Majdanpek do Jasikova. Trenutno su svi kolovozi pod snegom, 3 do 5 cm, ono što ostaje ispod ravnika. Svi kolovozi se čiste redovno, prvo kolovozi za nas prvog prioriteta, odnosno put koji je kategorisan kao put drugog prioriteta, to je put Gornjak Žagubica, Elektroistok, odnosno Bor. Čiste se redovno, posipaju se mešavina, soli i rizle. Saobraćaj se na deonici puta preko Crnog vrha obavlja otežano, ali bez zastoja.
duva vetar slabijeg intenziteta, dolazi do stvaranja mestimično, do stvaranja snežnih nanosa, tako da saobraćaj se za sada odvija delimično usporeno, odnosno usporeno zbog snega na putu i eto zbog tih mestimičnih snežnih nanosa. Po rečima šefa punkta preduzeća Štrabak u Žagubici Biljane Perkić, zimska oprema je svakako obavezna kao i poštovanje propisa i održavanje određene udaljenosti između vozila. Svi bi trebali da obrate pažnju na znake koji su svuda postavljeni, znači na početku deonice, na ulazu u naseljeno mesto, na izlazu iz naseljenih mesta, da koriste lance i kad je veći sneg, kad je kolovoz pod snegom, znači kamioni sa prikolicom i šleperi ne bi trebali da saobraćaju. O trenutnoj situaciji po pitanju lokalnih puteva i ulica na teritoriji opštine Žagubica govorio je direktor Direkcije za izgradnju i razvoj. Lokalni putevi i ulice na teritoriji opštine Žagubica koje održavaju Direkcija za izgradnju i javno komunalno preduzeće su prohodni, stoga molimo sve građane da budu strpljivi jer se aktivnosti na održavanju puteva nastavljaju. Svi putevi i ulice na teritoriji opštine će biti osposobljeni za saobraćaj u najkraćem mogućem roku. Sve raspoložive mašine za raščišćavanje snega su na terenu i rade punim kapacitetom, a meštani se upozoravaju da vozila ne parkiraju na mestima koja za to nisu predviđena kako bi putarima omogućili da nesmetano obavljaju posao. Snabdevanje Srbije strujom je stabilno, a kritični su jedino brdsko-planinski predeli, rekao je direktor Elektroprivrede Srbije Aleksandar Obradović. U poslednjem talasu, kada je bio udar na naš sistem, bilo je samo 0,003% neplaniranih ispada, rekao je Bradović. Kako je naveo, problema ima jedino u brdsko-planinskim predelima, a većina domaćinstava koje nemaju struju su zapravo kuće koje nisu ni naseljene zimi. Radnici EPS-a su stalno u prepravnosti, naveo je Bradović i dodao da je i tokom praznika oko 9000 njih bilo na terenu. Direktor EPS-a tvrdi da ima dovoljno uglja za neometani nastavak proizvodnje struje. Građani ovaj zimski period mogu da očekuju spokojno, struje će biti dovoljno, poručio je on. Dodajmo i to da zbog dodatnih i poslovnih dobrih rezultata poskupljenje struje na proleće neće biti, a EPS će razmotriti da li će ono uopšte biti potrebno tokom ove godine. Prema njegovim rečima, EPS će smanjivati administraciju, ali će povećavati broj proizvodnih radnika koji nedostaju, a sve će se raditi u dogovoru sa sindikatima. Energetika je jedan od glavnih prioriteta srpske privrede u okviru kojeg se planira iskorišćavanje potencijala obnovljivih izvora energije, rekao je potpredsjednik Narodne skupštine Vladimir Marinković u razgovoru sa generalnim sekretarom Ujedinjenih nacija Ban Ki-moonom. Kako se u saopštenju dodaje, razgovarali su energetici i odnosu Srbije sa Kosovom i Metohijom, a Marinković je tom prilikom istakao značaj koji vlada Srbije i Narodna skupština pridaju regionalnoj saradnji i pregovorima sa Prištinom. U debati su učestvovali eminentni ulagači, ministri i parlamentarci, stoji u saopštenju u kom se još ističe da je ovaj događaj okupio neke od najvećih svetskih imena u oblasti ulaganja i obnovljivih izvora energije. Prostori osnovne škole Vladislava Petković Dis u Grljenu kod Zaječara ovog ponedeljka osvećene su i njih je osvetio episkop Timočki gospodin Ilarion sa sveštenstvom Timočke eparhije. Događaju su prisustvovali predstavnici grada Zaječara. Na veliki praznik osvećene su prostori osnovne škole Vladislava Petković Dis u Grljenu, što je značajno za zaposlene u njoj. Posebnu radost ovo pričinjava, kako kaže direktorka iz ove škole, deci koje pohađaju časove veronauke. Danas je za našu školu veliki dan, njegovo preosveštenstvo osvetio je našu školu na jedan veliki praznik i sveti dan. Crkva i vera su uvijek bili pravi čovekov put. Ali mi ljudi često se setimo vere samo u najtežim situacijama. Želimo da od danas pa nadalje vera bude naša vodilja. I kao što naši učenici rado posećuju časove veronauke, želimo da vera uvek bude prisutna u našoj školi i u nama. Osećanju ove škole prisustvovali su i predstavnici grada Zaječara. Stefan Zanko, predsednik Skupštine grada Zaječara, ovom prilikom je istakao koliko je važno naše pravoslavlje, ali i školstvo. Želim da u svoje lično ime i u ime Skupštine grada podržim i kažem da je po meni veoma važno da i dece bude više u našoj crkvi, ali isto tako da i crkva mora da bude prisutna što više u našim školama i nadam se da se neće obistiniti neke ideje koje ovih dana slušamo u javnosti. Dakle, sa te strane mislim da je to veoma važno za razvoj dece, za njihovo vaspitanje
obrazovanje. To je ono što se tiče današnjeg događaja u školi u Grljanu. Što se tiče situacije u školama, ona nije dobra kao i kod drugih korisnika budžeta, jer škola nije korisnik budžeta, klasičan, ali se plaćaju materijalni troškovi da bi škole mogle da funkcionišu. O tome u prethodnom periodu niko nije vodio računa i nadam se da ćemo u sklopu ove naše akcije da sve to vratimo u sistem i da sve počne da funkcioniše, uspeti da pomognemo školama iako su dugovanja i ovde u ovom sektoru, kako osnovnih, tako i srednjih škola, veoma velika. U tom pravcu će delovati i lokalna samouprava. U protekloj godini u brojnim gradskim i seoskim školama na području opštine Zaječar završeni su brojni infrastrukturni radovi koji su bili od velikog značaja pre svega za same učenike. Poslanici Republičkog parlamenta na prvoj ovogodišnjoj sednici razmatrali 7 tačaka, među kojima su i zakonski predlozi o policiji, o javnom redu i miru i o javnom okupljanju. Te zakonske predloge je pre nekoliko dana poslanicima predstavio ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, koji je za predloženi zakon o policiji naveo da ima za cilj i iskorenjavanje korupcije iz redova MUP-a. Rekao je da je tim aktom, pored ostalog, predviđeno deponovanje imovinskih kartona svih funkcionera i testovi integriteta kao metod razotkrivanja korupcije. Novi zakon, objasnio je Stefanović, predviđa i da sektor unutrašnje kontrole kontroliše sve pripadnike i zaposlene u MUP-u, ali i češće provere rukovodioca i zaposlenih na visokorizičnim mestima vezano za korupciju. To će, kako je istakao, podići svest o poštovanju pravila iz radnog odnosa i sprovođenju borbe protiv korupcije. U pitanju je, dodaje Stefanović, temeljni zakon koji uređuje rad policije, a koji predviđa dosta novina u smislu organizacione strukture, pa će u buduće postojati samo jedna specijalna jedinica. Uslova za zasnivanje radnog odnosa u MUP-u, a napredovanje u tom sektoru će u buduće biti karijerno. Jedna od glavnih novina u predlogu zakona o okupljanju građana je da, osim obezbeđivanja prava na slobodno okupljanje, ono ne sme da bude takvo da ograničava slobode drugih. Apsolutno je dozvoljeno okupljanje pred svim državnim institucijama. Ograničenja smo sveli samo na strateške objekte, kao što su objekti za proizvodnju vode i vojne i policijske institucije. Sva ostala mesta su potpuno dozvoljena, ali imajući u vidu da poštujete i prava drugih, odnosno da ne ugrozite prava na njihovu slobodu, rekao je Stefanović pre nekoliko dana predstavljajući taj zakon. Na dnevnom redu prve sednice u 2016. godini su još 2 zakonska predloga o oglašavanju i o informacionoj bezbednosti, kao i 2 predloga autentičnih tumačenja zakona. Autentično tumačenje predloženo je za odredbu člana 11 stav 4, 5 i 6 zakona o elektronskim medijima i odredba člana 2 stav 2 zakona o autorskim i srodnim pravima. Predsjednica Skupštine Srbije Maja Gojković sednicu je sazvala na osnovu zahteva za održavanje vanrednog zasedanja koji su podneli narodni poslanici. Crveni krst Zaječar tradicionalno svake godine u okviru zimske kampanje u saradnji sa Institutom za transfuziju krvi Srbije sprovodi akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija je predviđena za 19. januar tekuće godine od 9 sati do 16 časova u maloj sali gradske uprave. Kukuruz, maline, cigarete, šećer i jabuke, 5 izvoznih proizvoda na koje je Srbija i prošle godine mogla s pravom da računa. Samo od njihovog plasmana na strana tržišta ostvaren je prihod od oko 800 miliona dolara. Rezultati spoljno-trgovinske razmene u agraru drastično se razlikuju ako se podaci o uvozu i izvozu posmatraju u dolarima ili evrima. Razlog je, objašnjavaju stručnjaci, izraženi rast kursa američke valute u prethodnom periodu. Izraženo dolarima uvoz u 2015. bio je manji za oko 15% u odnosu na isti period 2014. godine, dok je izvoz pao za oko 5,2%. Slika je znatno drugačija i znatno povoljnija ako razmenu posmatramo u evropskoj valuti. U tom slučaju beležimo rast izvoza od 13,6% i uvoza za 2,4%. Među značajnim izvoznim proizvodima u sektoru poljoprivrede i prehrambene industrije u prvih 11 meseci 2015. godine bili su još i pšenica, suncokretovo ulje. Sve ukupno u izvozu su dominirali voće i povrće sa ostvarenim izvozom od 692,6 miliona dolara, žita i proizvode na bazi žita 589,5 miliona dolara. Na uvoznoj strani standardno su najzastupljeniji bili takozvani nekonkurentni proizvodi, sirova, kafa i banane, ali smo također prošle godine uvezli velike količine svinja za priplod i duvan.
Nažalost, u ovoj grupi top 5 proizvoda bilo je i svinjsko zamrznuto meso, koje se iz godine u godinu zbog nižih cena sve više uvozi iz Europske unije. Sa druge strane, domaći viškovi su ogromni, zbog čega država u dva navrata bila prinuđena da organizuje interventni otkup. Prema validnim podacima, na svetskom tržištu hrane tokom 2015. godine cene osnovnih prehrambenih namirnica pale su oko 19% u odnosu na prethodnu godinu. Razlozi su obimnija ponuda, smanjena tražnja i sve veći rast kursa dolara. Ovakva kretanja, kažu upućeni, pratio je rast poljoprivrednog protekcionizma, posebno u industrijski razvijenim zemljama. Istovremeno, agrarni budžet Srbije je, ističe, skromnih 5% ukupnog nacionalnog budžeta. Sa tako skromnim sredstvima teško je unaprediti domaću proizvodnju i povećati konkurentnost na domaćem i stranom tržištu. Centralna svečanost, obeležavanje, bogojavljanje i tradicionalno plivanje za časni krst bit će održano utorak 19. januara na Dunavskom keju. Litija polazi u 11 sati i 30 minuta ispred hrama Svetog Đorđa i kreće ka Dunavskom keju. Početak je predviđen u 12 časova, kada će hrabri plivači sa palube broda Đerdo 2 da skoče u Dunav. Očekuje se učešće 20 takmičara, a prva nagrada je pehar, zlatni krst i 15.000 dinara. Pokrovitelj trke je opština Kladovo. Inače, 19. januara u svim pravoslavnim hramovima bit će osveštena i takozvana bogojavljanska voda. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro. Najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao i jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Automatsko loženje i kontrola sagorevanja je sa ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili ovsom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja namenjena je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro kotlovi su opremljeni kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla iz druge prostorije putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 4244. Utorak, prema najavama meteorologa, sunčano vreme. Duvaće slab zapadni veter. Minimalna temperatura minus 9, a prema njihovoj prognozi maksimalna dnevna minus 1 stepen. I narednih dana će u istočnoj Srbiji biti hladno sa temperaturama, naročito u jutarnjim satima, ispod nule. Ovog utorka će oblačno sa snegom biti u istočnim predelima Evrope, u oblasti Alpa i u brdsko-planinskim predelima na jugu Italije. Kiša se očekuje u oblasti Atlantika i na Siciliji. U ostalim predelima uglavnom suvo. Najhladniji glavni evropski grad biće Oslo sa minus 12, najtopliji Lisabon sa 15 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu drugog radnog dana tekuće sedmice, jutro vedro, veoma hladno, u većini predela sa umerenim i jakim mrazom. Tokom dana vedro i malo toplije. Najviša temperatura od minus 2 do 4 u oblasti Jadrana i na jugu Grčke do 8 stepeni. U Srbiji 19. januara jutro vedro i veoma hladno sa jakim mrazom, ponegde i sa maglom. Jedino će na jugoistoku i dalje biti uslova ponegde za slab sneg. Tokom dana pretežno sunčano i malo toplije. Vetar slab južnih pravaca. Minimalna temperatura od minus 12 do 6, na Pešteru i na višnjim planinama od minus 20 do minus 16. Najviša temperatura biće od minus 2 do 2 stepena. U istočnoj Srbiji utorak 19. januara sunčano vreme. Duvaće slab vetar sa zapada. Minimalna temperatura minus 9, dnevni maksimum 1 stepen ispod nule. Narednih dana vreme bez bitnije promene.
Poštovani gledalci, hvala vam na pažnju. Ostanite i dalje uz televiziju koju s pravom već godinama verujete.